želite riješiti stambeno pitanje za svoju obitelj. Ne snalazite se baš u cijeloj toj situaciji oko subvencioniranih stambenih kredita. Ali cijeli tim iz naše lokalne OTP poslovnice je to odradio bez greške. Kada bih opet radio iz početka, opet bih odabrao OTP banku. Sve je bilo jednostavno, samo smo se prepustili osobnom bankaru. Točne upute, efikasno i kuća je naša.